U cilju sprečavanja požara i drugih neželjenih posljedica tokom obavljanja predstojećih žetvenih radova, Policijska uprava Valjeva pozvala je sve vlasnike kombajna i vršalica da pre izvođenja žetvenih radova pristupe organizovanoj obuci u cilju preventivne protivpožarne zaštite u vreme obavljanja žetvenih radova. Organizovanje i sprovođenje obuke na terenu vršit će lokalne samouprave preko tela zaduženog za praćanje žetvenih radova i dobrovoljna vatrogasna društva. Vreme, datum i mesto izvođenja obuke bit će naknadno objavljeno od strane organizatora iz lokalne zajednice. Vlasnicima kombajna i vršalica koji budu prisutni na obuci bit će izdato uverenje o završenoj obuci, koje će se kontrolisati u inspekcijskim pregledima tokom žetve.